utakmica koja je mogla da izazove dosta pažnje i jeste tako bilo, odigrana je u Mirjevu, gde je Balkan dočekao Šumadiju iz Jagnjila, izgubio sa rezultatom 1:2 i to golom, pobedonosnim golom za Šumadiju u 86. minutu, a Balkan je se isprsio dobro pred izvanrednim Dream timom Šumadije iz Jagnjila. 250 gledalaca, Đorđić je bio glavni arbitar, a strelci za Balkan bili su Jakovljević, majstor fudbala u 26. minutu, Vujanović u 7. i Paučinac bili su za Šumadiju. Ovo je taj vodeći pogodak. Nebo pod oblake skočio je napadač Šumadije i u stilu engleski centar forova savladao. Evo Ivana Jakovljevića, pogledajte ovaj njegov izvanredno sečeni centaršut sa 35 metara, niko to nije, Jakovljević je strelac i od njega se očekuju u narednom periodu i bolje partije. Piramida radosti Balkana iz Mirjeva i njihovi čuvenih navijača Šumara, a sada ćemo doći u situaciju kada je Đorđić isvirao penalti posle akcije u kaznenom prostoru, pa da kažemo da je možda i prestroga odluka arbitra, ali bilo je igranja rukom, pa je dosuđen udarac sa 11 metara koje su gosti iskoristili i u Jagnjilu odneli velika 3 boda.